U protekle dve noći na Subotičke ulice zimska služba posula je oko 175 tona soli kako ne bi došlo do stvaranja poledice. Prva akcija zimske službe počela je u 23 časa u subotu kada je do 6 časova ujutro na Subotičke ulice, trotoara i biciklističke staze bačeno oko 80 tona soli. Naredna akcija usledila je sinoć kada je zimska služba utrošila 95 tona soli. Tom prilikom je potrošeno ukupno oko 175 tona soli. Najkritičniji su bili spoljni putni pravci na kojima se zbog niske temperature i vetra stvara poledica. U toku trećeg stepena pripravnosti učestvovalo ukupno 8 kamiona, tako da su nakon toga završetka tog posla ekipe se vratile u prvi stepen pripravnosti. Zimska služba trenutno je u prvom stepenu pripravnosti i spremni su da reaguju u slučaju potrebe, a dežurne službe prate situaciju na terenu i reaguje se u skladu sa tim. Na teritoriji grada Subotice saobraćajnice su podeljene na tri dela. Prvi deo podrazumeva državne puteve koje održava javno preduzeće Putevi Srbije, zatim u zaštićenom području Parka prirode Palić puteve održava javno preduzeće Palić Ludaš, a ostale saobraćajnice na teritoriji grada su poverene našem preduzeću na održavanje. Zimska služba održava oko 250 km gradskih i prigradskih saobraćajnica, 100.000 kvadrata pešačkih i 57.000 kvadrata biciklističkih staza.